gladni i žedni, da ću vas nahraniti i napojiti. Daću vam moje telo da jedete i moje krv da pijete. Jer tako si govorio svima nama, ko ne jede moje telo i ne pije moj krv ne može biti živ. Tako si govorio, Hriste. Daj mi, Isuse, moj dragi Hriste, da jedem tvoje telo i da pijem tvoju krv, da sam dovedka život će moj nebe zemlje, da slavim tvoje ime dovedka, Hriste, da prezovem tvoje ime uvek gde god se nalazim, Hriste. Ti si taj Bog koji me načinio i koji je stvorio sav svet oko mene. Sve što imam, duše sveti, sve što pod sebe moći moj nebeski care, ništa nije moje, Isuse Hriste. Sve je tvoje, ti si mi dao, oče moj nebeski care. Ja znam da sam jedan od prolaznika koji će utrti u ovom svetu i nestaće moje ime, ali jedno ime je živio i živo, a to si ti, ime Isus Hristi i Nata. Zato te molim, blagoslovi svakog brata, svakog sestru, uvedi nas, Isuse, da čujemo riječ tvoju, ono što si ostavio za sve nas, ljubav tvoju, Hriste, da osjetimo prisutnost tvoju, Isuse, moj dragi Hriste. Blagoslovi braću i sestri sve koji veruju ime tvoje, jer ti poznaješ njihova srca, njihove živote, Hriste, i ti znaš svakome šta treba u životu. Pomogni svima, Isuse, moj dragi Hriste, dolazimo svi ponizni, oče moj nebe zemlje, pošto si ti došao na ovaj svet ponizno za sve nas. Ne, Isuse, da te služimo, već da služiš nama. Pokazao si ljubav, pokazao si sve, oče moj nebeski care. Zato nek ime tvoje blagoslovljeno u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, u Isusovo ime iz Nazareta. Amen. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata do nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir iz toga. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata do nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir iz toga. Moje pouzdanje, ti si moje nadahnuće, ti si moje verovanje, neka čuje celo branje. Ti si moje pouzdanje, ti si moje nadahnuće, ti si moje verovanje, neka čuje celo branje. Šta bi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata do nebeskog carstva tvoga, gde je uvek mir iz toga. Šta bi bez tebe,
хвала ке да шетри джова деле рад. И рад девле родае ти сила и родае то присутност, Господе. И рад родае, Господе, то војство, Господи, се Христе. И родае девла то прости не, Господе, сваква греха мене, Господе. Совише ти деко породиците благословија, Господе. Ти слога, Господи, се Христе. То војство деле се Христе. То понизност, Господе, то кротост, Господе. То војство, Господе, родае девла Исусе Христе. Jer tu je na vakovačeni ne sad devla. Svako je devla Mirkova kavel, Gospode, tuta, Gospode, neka velu u ljubavi, Gospode. Svako vas je nedostojno, Gospode, svako vas je grešno, svako vas je nerazumno, Gospode. Devla me pa gako sposilno nam, Gospode. Ko to sve to nam, Gospode. Ko to moćno nam, Isus Hriste. Amen, džanaj devlo porodici, kola trenutno njam devla i kola na leopreda devla mencar, vernja devla Isuse Hriste, ko to sve to nam devla, ti zaštita te vel džionučamare, Gospode, džijamare džamutre, Gospode, džijamare čija, Gospode, džijamare čave, Gospode, džijamare borja, Gospodi se Hriste, tu ko vas daje zaštita devla, tu ko vas čini ne sad devla, te velo mir i ljubav, tu ko vas daje devla u blagoslov je tle devla, je priđina kroz to krsto, Gospode, ko te i si sasvim gdje je potrebno, verom priđina devla, a tuđe na te de devla i te blagoslovi ne devla, u potpunosti devla, jer se abdije, Gospode, rodaje devla te družinamen tuva, i rodaje te perđova devla Isuse Hriste, i rodaje devla tova, promeni veka se Gosova ljani rad, Gospode, tu je rad, dede, Gospode, tu je rad čini duše sveti, jer tu njana te, tu njana mencar, tu njana vam, da je kova šajte de, i kova šajte blagoslovine. I amen, zahvale jamke, so šajte vodinete de prava stvarija, kroz zamoro životi, kroz kova paro životi koja nakava devla. Tu te slava i hvala pripadini devla, u ljubavi, Gospode. I džanada tu njana te mencar, Gospode, kova vodine sa devla. Blagoslovi nam je devla. Po to sve to silno namolim žunu, era devla. Amen. Amen. Sabrani smo do sad, u domu Božem i slavimo. Sabrani smo do sad, u domu Božem i slavimo. Sabrani smo do sad, u domu Božem i slavimo Isusa. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi Isusa. Sabrani smo već sad, u domu Božem i slavimo. Sabrani smo već sad, u domu Božem i slavimo. Sabrani smo već sad, u domu Božem i slavimo Isusa. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi ga. Pusti brige sada sve, gore pogledaj i slavi Isusa.
дајемо те славу, част и хвалу. Подвижемо руке Томе светом имену, дајемо те славу, čast i hvalu. Podižemo ruke tebi, Tome svetom imenu, jer ti si Bog, sila čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti, jer ti si Bog, sila čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti. Moj Isuse me Hriste, hvala te Gospode. Hvala ti Gospode, si ti bare ljubav koju si pripremala mi. Hvala ti Isuse me Hriste, jer sam pa skuplje. I tu Gospode me Hriste, jo ne spašo srce devlađi gde sana ovdje. Savi potreba devlađi gde. Amen dela satjeva stembeni kaj Isuse me Hriste. A tu Gospodinan alfa omega početak i kraj devlađi gde. I kova Gospode ti spuni nebi devlađi gde. Kova devlađi deka vodi nemite drumova Isuse me Hriste. To drumo devlađi de jeste ustvo, ali pravedno devlađi de. Legar me devlađi de ko to tron, a to tron i milostivno devlađi de kova devla uslušine svakoja molitva Mari devlađi de. Hvala ke devla su sta uslišena molitve Mari devlađi de. Hvala ke unapred devlađi de so uslušine Pana i Pana Mare molitve devlađi de. A tu džane Gospode me Hriste svako neso srce, džane svako nesi duša, džane svako nesi bubrezija devlađi de. Jer tu Gospode stvori džana mi Isuse me Hriste. I tu Gospode penđa džana mi Pana amaradijatikovog Isuse me Hriste. Jer da lese devlađo nemi da sa. I roda Gospode me Hriste samo to pomazanje, to prisutnost, to Duh Sveti devlađi detovo lamenca. I me verunjava Gospode da ti ispunine svakoja želja Mari. Ispunine Gospode me Hriste svakova srce Maro devlađi de. I tu Gospode kovanecar Isuse me Hriste sadok navede devlađi de. Proslavi tu dela kroz mekhalja, kroz meklinja, kroz do internet Isuse me Hriste. Tuđa ne Gospode me Hriste i olenje soj potrebno devlađi de. Dede, blagoslovim, zaštitim, vodim devlađi de. Dedru moste Isuse me Hriste. Tu dela samo šaj. Amen delu uzdajnjame ki ti mišica dela. Uzdajnjame devlađi de ki ti desnica Isuse me Hriste. A tu Gospode samo rode mare glasja te šume i te de devlađi de tečave te slugenje devlađi de. Hvala te i slava te devlađi de. Neka proslavini me devlađi de to baroa navi Isuse me Hriste. I svakoja duša mari devlađi de. Olajnja prisutna. Molinadu devlađi de tela prese devlađi de. Kova halkava kjeri Gospode. Zapečati komare srcija devlađi de. Zapečati komaro mozak devlađi de. Jana devlađi de. Tova Isuse me Hriste. Savec umanjemi Gospode me Hriste. Ane devla svakoja Gospode me Hriste pen. Tovel Gospode me Hriste. Ti služba te činini. Soturo de mentar devlađi de. Na samamen tutar te manga devlađi de. Nego ti činina ti volja dela. Tu soro de mentar Isuse me Hriste. Amen tuke te da. Amen tuke te činina Isuse me Hriste. Oprosti
дела, čiže svako je neposlušnost, oprosti treba svakova greh dela. Omen terate, jer tu Gospode to rad preličalnego krstog i Golgota, radi amene dela, čiže. Sve dela marebela leha njime dela, a nisu se vrhiste te pa neha njime tujalen dela, čiže. To vena mente Isuse me Hriste, te džanel Gospodo narodo de njam tječave, ti njam tuva Gospode me Hriste, blagoslovi na meni, vodi na meni, zaštiti na meni, dela. Dela ako nešto biste čuli, ispunine, tude dopunine, dela čiže. A kva dela molim džute na veste. Amen.
мен дае слава, част, величанство, Тук е, Господе, тук е два припадини, Господе. И ова е, Господе, тук е, Господе, тук и си тут авторитет, и си тут власт, и си тут моć, Господе, те благе, и те развезине оспези, Исусе. Ja мен молим нај, Господе, со нам борбера, Исусе. Това со силно паро, те живее ко свако на борбема души, Исусе. И та не излечение, да не осастипе, Господе. Jer tu i njam, Gospode, silno baro da vam plaćini nebo, Исусе. Jer ti jam bud čudija, Gospode. Jer ti jam bud te delovanje, Gospode, plaćini džan, Исусе. Vas din džan nam borben, Kristi, znači džan i džan sastipe, Исусе. Jer se mene rakoni nebo, to sveto nam, zajedno sa njen, Gospode. A si Božke vas obovane, Gospode. Jer žena je, Gospode, da ti jak ti hvala, Gospode. Aleluja, Jer žena je da to vas na ne kratko To nam je vas silno da. Tu je na vam moćno izlečitelji, Gospode. Vaša je sa, Gospode. To nam je vas divno, Gospode. Da u ime Isusa Hrista. Aleluja, Gospode. Aleluja, Gospode. Jer tu njam prisutno je rad, Gospode. Jer tu mi herato bile, Gospode. Jer tu pospatrinerato bile, Isuse. Aleluja. I tu je, Gospode, da prilazine babilo. Aleluja, nam delo Isusa. Tu je rad blagoslova. Tu je na vas divno da, amaro nebesko, amaro kraljevo, amaro svevišno delo. Moćno da, nebesko, ko vaša je sad. Това е королевске сайси, око се потребно, а мен е манушение, Господи. И ту е на дивно дел, коваро, дай да еднодушно, те благослови не, Господи. Е човен, Господи, се Христе, еде начин дела, ту чести не очанга, ту чести не дела соко се потребно, jer tuđe mesto je najbaro, tu je najsilno, tu i njanava kova šaj sam, Gospode, kova dženesu je potrebno, Gospodi. Aleluja. Aleluja.
не Исусе. И ту чини неа баре стваријата, но ти коре стваријата. Да, Господи. Tu njam devel silno koji njam među mene Gospod. Ali si Gospode, svako problem, svako mari situacija, svako problem koja ma rekli ra Gospoda, neću za Hrista Isusa. I daje te vas testo. Među najlep to vas silno i delotvorno Gospoda. I da to vas ne gari Gospoda, kada tvoja pravi Isusa. Makar svako ne Gospode, и прав помощности от Исуса, во избори от Исуса, улајко небо и ти по Исуса, да ми ја благослов и полина вола меѓу народите, меѓу аменте са рименте Исуса, сви си најето Христа. Алелуја, Господи. Алелуја, Исус. Никога не се туте, Gospod Bog Sprijete Isus. Jer ja Gospode saju nebo i kere razumije, sakupno osveni kere te osveni. Sino i ljubav Hrista.
Sveto Tvoje ime je, jer Tvoje ime sveto, sveto Tvoje ime je. Isus, Tvoje ime je sveto, jer Tvoje ime je sveto, sveto ime Isus, sveto Tvoje ime je. Haleluja. Haleluja, Gospode. Haleluja, Gospode. Sveto, silno, moćno navinjan tu, silno i divno navisi tu, Gospode. Slivno i divno navisi tu, Gospode. Tu je na vas sveto, sveto, žido, blagosloveno del kova moćno dat. Prvo i poslednjo, alfa i omega, kraj na kraljevima. Neka se proslave u okolinu gdje živimo, Gospode. Neka se proslavi, Gospode, tamo, Gospode, gdje smo mi, Gospode, tamo gdje god gazimo, Gospode, gdje god stojimo, Gospode, tamo, Gospode, gdje smo mi, Gospode, neka se ime Tvoje proslavi, Gospode, gdje smo mi narod Tvoj, Gospode, poruka Tvoje, evanđelja, Gospode, koji smo tu s našim usima pripovjedati riječ Tvoju, Gospode, koja je silna i moćna, i izvisivati Tvoje ime i objaviti Tvoje ime, Gospode, jer pred Tvojim imenom sve pada i ne može ništa, Gospode, se suprostaviti imenom Tvojim, Gospode, jer je ime Tvoje silnoga Boga, ime Otca, Sina i Svetoga Duha. Amen. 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 Haleluja.